vidite da je Okružna privredna komora Pirot za svega godinu dana postigla značajne rezultate i ovaj memorandum je sigurno jedan od rezultata koji će i u budućnosti napraviti dobre aktivnosti. Ja se zahvaljam gospodinu Gromovu sa kim smo se upoznali pre više godina. Tad smo razgovarali o možda kulturnoj saradnji, sada dižemo taj stepen saradnje na viši nivo, na ekonomskoj saradnji, na ekonomsku saradnju i za Pirot je velika čast da može da sarađuje s jednim velikim gradom kao što je Moskva, čiji je Gromov predstavnik, a usto Privredna komora Pirota se trudi da uspostavi što je moguće više međunarodnih saradnja i od toga samo mogu da imaju korist privrednici u ovom kraju.